4. jula 1776. osnivači Američke nacije potpisali su deklaraciju nezavisnosti od Britanije. Za mnoge je to dan koji se provodi sa porodicom i prijateljima. 4. jul, dan nezavisnosti, je dan kada se slavi patriotizam u Sjedinjenim Državama. 4. jula 1776. godine osnivači Američke nacije potpisali su deklaraciju nezavisnosti od Britanije. Za mnoge je to dan kada se ne radi, dan koji provode sa porodicom i prijateljima. Znam da je 4. jul dan nezavisnosti, ko je Ben Franklin i tome slično, ali ono u šta se sve to pretvorilo posle 200 godina je prosto lep dan da se ode u prirodu, uživa u vatrometu i zastavi. To je uglavnom vreme za porodično okupljanje. Naša porodica obično ide na kampovanje na Đavolje jezero u Barabu u Viskonsinu, ali ove godine ćemo učestvovati u lokalnoj paradi koju organizuje grupa indijanskih vodiča koji pripada moj sin. Mnogi Amerikanci tokom dana idu na piknike, peku roštilje i posmatraju parade. Kao i u mnogim drugim američkim gradovima i u prestonici Vašingtonu održavaju se parade svakog 4. jula. Za mnoge pravi provod počinje tek kada padne mrak. Da, gledaću vatromet. Ja živim u Maine-u i ponekad isplovimo na more kako bi posmatrali vatromet. Vatromet se vezuje za 4. juli još od 1777. kada su građani Filadelfije proslavili praznik uz velike vatre, pucnjavu i eksplozije. Danas ljudi vole da organizuju manje vatromete i naprave proslavu u svom komšiluku. Ipak, još ponegde postoji tradicija spektakularnih pirotehničkih podviga. 4. jul je i vreme za razmišljanje. Pokušavamo da naglasimo istorijski značaj naših nacionalnih praznika, a ne samo da ih svedemo na roštiljanje i dobru zabavu. 4. jul je najveći praznik u Sjedinjenim Američkim Državama.